U Biosense institutu glavna uloga robota Lala i Sosa godinama je bila da kada ih naučnici pošalju u njive, odrede kvalitet zemljišta da bi se znalo šta na toj zemlji uspeva, a oni su odnedavno, zahvaljujući naučnicima koji rade u tom institutu, dobili pomoć satelitskih podataka u svom poslu. Kako prenosi Novosadski dnevnik, Biosense je obezbedio Srbiji pristup tim podacima, inače rezervisanim za članice Evropske unije, tako što je pobedio na evropskom takmičenju najboljih projekata na kojim je učestvovalo više od 200 prijavljenih organizacija iz cele Evrope. Srbija je jedina zemlja van Evropske unije koja je dobila slobodu pristupa informacijama Sentinel satelita. Institut je time dobio pravo da se naziva Evropskim centrom naučne izvrsnosti, a Srbija priliku da rame uz rame s Italijom, Nemačkom i drugim zemljama Evropske unije pristupi podacima koje u okviru Kopernikus programa sakupljaju Sentinel sateliti. Kopernikus je program Evropske svemirske agencije vredan 7 milijardi evra u okviru kojeg se putem Sentinel satelita sakupljaju razni podaci koji se koriste da bi se građani Evropske unije zaštitili od kriza. U Biosense institutu osnovan je i nacionalni Sentinel centar posredstvom kojeg će se obezbediti da svi privredni subjekti, institucije, visokoškolske i naučno-istraživačke ustanove u Srbiji besplatno dobiju Sentinel informacije koje mogu biti od izuzetnog značaja za njihov rad. To praktično znači da će svi zainteresovani moći potpuno besplatno da preuzmu satelitske snimke sa Sentinel satelita i time se daje ogroman zamajac poljoprivredi. Dugoročno gledano, takvo upravljanje poljoprivredom će omogućiti kompetitivnost naših proizvođača tako što će omogućiti da se izračuna kako uz minimalna ulaganja dobiti najveće moguće prinose. To znači da podaci služe da bi se procenilo zdravlje useva i da li je tu možda potrebno navodnjavanje, đubrenje ili da se zemlja jednostavno odmori. Ako se negde godinama sajala kultura koja iscrpljuje zemlju, na osnovu tih slika možemo da procenimo da li je jedne godine potrebno zasejati neku drugu koja uzima manje minerala iz zemljišta da bi se ono odmorilo, navode stručnjaci Biosensa.